a najveći problemi sa kojim se susreće poljoprivreda Crne Gore jeste mali broj stanovnika na selu, jeste depopulacija sela, tako da sam mišljenja da sistemski treba uraditi, donijeti zakone, pomoći ljudima koji su trenutno na selu sa izgradnjom kompletne infrastrukture, puteva, voda, struja, telefoni, sve ono što je neophodno za jedan život, uz visoke subvencije zadržati te ljude na selu. Jedan od osnovnih stvari sa kojim se susreće poljoprivredni proizvođač, a neriješenih stvari, jeste otkup poljoprivredno-prehrambenih proizvoda, organizovanjem, jednog pravnog subjekta ili dva, ili uglavnom na manjem broju pravnih subjekata, organizovanje manjeg broja pravnih subjekata koji bi se bavio isključivo otkupom i plasiranjem. Izbjegli bi se nakupci, preprodavci, tako da bi i krajnja cijena bila još niža nego što je trenutno cijena, pogotovo povrća, sezonskog povrća, krtole, paradajza, paprike, kad prispije lubenica, mislim da je to rješenje velikog broja problema. Po regionima organizuju mini fabrike za preradu mlijeka, mesa, voća, povrća, svega onoga što karakteriše jedan region. Dosta sam puta ponavljao, a reći ću i sada, da je crnogorski poljoprivredni proizvod što se tiče kvaliteta znatno kvalitetniji nego poljoprivredno-prehrambeni proizvod koji dolazi iz zemalja kako okruženja, tako i Evropske unije. A iz jednog osnovnog razloga što je zemljište u Crnoj Gori 13 puta manje zagađeno nego zemljište u Evropskoj uniji, ostacima insekticida, pesticida, mineralnih đubriva i svega onog što utiče na kvalitet zemljišta. Dalje, vode u Crnoj Gori su na znatno većem nivou kvaliteta nego što su vode u razvijenim zemljama Evropske unije i vazduh u Crnoj Gori je čistiji. Što se tiče cijena, mislim da smo u ovom periodu koji je iza nas, pogotovo u zadnje godinu dana, napravili značajan pomak u konkurentnosti cijena, tako da mlijeko, mliječni proizvodi, meso i mesne prerađevine, kao i povrće, sezonsko povrće koje Crna Gora svake godine sve više i više proizvodi, mogu da se ne samo plasiraju u Crnu Goru, nego mogu da se izvoze na susjedna tržišta, a to znači da je taj kvalitet konkurentan i na susjednim tržištima. Prema tome ne stoji konstatacija da crnogorski poljoprivredni prehrambeni proizvod nije konkurentan istom proizvodu koji dolazi ili iz zemalja okruženja ili iz zemalja Evropske unije.